Organizacija Dostignuće mladih Srbije i ove godine organizovala je smotru učeničkih kompanija, takmičenje za učenike srednjih škola koji kroz obuku saznaju kako funkcionišu kompanije i kako realizovati kvalitetan biznis plan od njegove ideje kroz istraživanje, izrade proizvoda, njegove promocije, plasmana, sve do financijskog izveštaja. Poslovanje ovih kompanija ocenjuje stručni žiri po jasno definisanim kriterijumima. Mi smo Green Smile koji smo se bavili proizvodnjom sapuna, cveća i osveživača prostorija na prirodnoj bazi. Pripremali smo se od početka septembra pa sve do kraja ove godine, jel te, do početka takmičenja. I bilo je veoma zanimljivo iskustvo novo i samim tim smo dobili novo iskustvo i za fakultet i upoznali smo druge ljude i čak su nas ocjenjivali neki ljudi koji su, jel te, u svojoj profesiji, nisu profesori. Naučili smo da pravimo biznis plan i samim tim nam je to pomoć za dalje školovanje. Naš proizvod je bio žvake sa vitaminima i to je bio onako jedan inovativan proizvod i svi su rekli kako je to neviđeno i kako prvi put vidjeti tako nešto, a nismo prošli zato što je bilo mnogo bolje tehnički tehnički prijavljenih kompanija. Kao iskustvo upoznali smo mnogo naših vršnjaka i sklopili mnoga prijateljstva. Zvali smo se Natural i predstavljali smo prirodne proizvode koji nastaju obradom masnoća. Ovako iskustvo, koliko je važno za tebe i šta si ti naučila? Jeste, jako je važno, svašta nešto novo smo naučile, kako da zajedno sarađujemo. Učenike gimnazije Sava Šumanović iz Šida predvodile su Jelisaveta Tutić i Milena Šinka, profesorke sa sertifikatom za ovakav vid obuke, kroz koji je od 2016. do sada prošlo više od 400 učenika Šidske gimnazije. Učenička kompanija je samo jedan od vid aktivnosti Dostignuća mladih i tu se učenici ekonomski opismenjuju, dobijaju elemente osnovne ekonomske pismenosti. Recimo za stručna zanimanja mi imamo ekonomski smer, oni to nauče, neke stvari nauče i kroz plan i program i imaju predmet preduzetništvo. Međutim, za gimnazijalce to je jako nova oblast, nisu se upoznavali sa tim predmetima, sa tom problematikom, sa tim pojavama, tako da je to njima sve novo. Oni su, deca generalno, smatraju neko ide na posao, radi, dođe kući, donese pare, donese platu i to je to. Međutim, kad se uključu u ovakav vid takmičenja, onda vide da to baš i nije tako. Da koliko god se trude uloži u poslovnu ideju, da treba tu ideju plasirati na tržište, da treba oprihodovati, platiti sve ono što treba, sve troškove izdvojiti, pa tek onda da ostane dobit koju oni mogu da podele i da raspolažu sa njom. Tako da je to edukativnog karaktera, na praktičan način deca jako mnogo saznaju. Za učesnike ova tri tima takmičenje na nivou pokrajine priređenom u Novom Sadu predstavlja vredno iskustvo. Nacionalno takmičenje učeničkih kompanija održat će se krajem maja u Beogradu, a najbolji tim iz Srbije otputovaće na evropsko takmičenje gdje će odmeriti snage sa vršnjacima iz 30 evropskih zemalja.